Dobrodošli u još jedno izdanje emisije 7 menec dana. Moje ime je Tatjana Grubač. Pogledajte događaje koji su obeležili proteklu nedelju. Svakog dana u Srbiji najmanje jedna žena umre od raka grlića materice, dok se u proseku svakodnevno kod 4 žene otkriju ove maligne bolesti. Evropska nedelja prevencije raka grlića materice obeležava se od 28. januara do 3. februara u cilju podizanja svesti žena o ovoj bolesti i načinu prevencije. Srbija se po smrtnosti od raka grlića materice nalazi na 3. mestu u Evropi, dok je 4. kada je u pitanju obolevanje od ove maligne bolesti. Stručnjaci kažu da su ti podaci alarmantni, imajući u vidu da se skoro svaki slučaj raka grlića materice može sprečiti. U Srbiji se otkrije rak kod svake 4. žene, a svakog dana jedna žena umre od posljedica ovog oboljenja. Žene treba da znaju da je maligno oboljenje preventabilno, ukoliko se, znači, redovno posećuje izabrani lekar, odnosno ginekolog, odnosno obavljaju redovne preventivne preglede koji su preporučeni jednom godišnje. Najefikasnija mera primarne zaštite je imunizacija protiv humanog papiloma virusa. Ta vakcina je na dobrovoljnoj bazi. Preporuka da se vakcinišu devojčice 12 godina starosti. U, znači, dogovoru sa izabranim lekarom, odnosno pedijatrom i saglasnosti roditelja, deca se vakcinišu. Ovom imunizacijom nisu pokriveni svi oblici humanog papiloma virusa i apelovati na žene da što češće posećuju svog izabranog lekara, ne samo kad dobiju te gobe, imaju neke probleme. Tokom Evropske nedelje prevencije raka grlića materice od 28. januara do 3. februara, kako je najavljeno, biće poslata poruka o značaju dostupnih mera prevencije u našoj zemlji u cilju sprečavanja obolevanja i umiranja od ove maligne bolesti. Prema zakonu o stanovanju, profesionalni upravnici su dužni da najmanje 2 puta nedeljno obiđu zgradu, kao i da budu neprestano dostupni stanarima. Poštovanje kućnog reda obaveza je i stanara i upravnika. Remećenje je potrebno prijaviti upravniku koji će pozvati nadležne. Novi Sad ima 75 profesionalnih licenciranih upravnika zgrada. Cilj većine je rešavanje zajedničkih problema stanara, bezbednost i kvalitetno stanovanje. A da bi stanovanje bilo kvalitetno, potrebno je poštovati kućni red. Zakonska obaveza je da je on istaknut u svim zgradama. Poštovanje kućnog reda, to je isto jedan od poslova vezanih za profesionalne upravnike. I profesionalni upravnici će voditi računa. Naravno, po prijavi. Ne može profesionalni upravnik da bude u svakoj zgradi, ali su kućnim redom i odlukom, znači, o kućnom redu u stambenim zgradama grada Novog Sada, veoma je precizno definisano i kakve su kazne za sve one koji se ne pridržavaju, ukoliko ostavljaju stvari u hodnicima, zabranjeno je, znate i sami, na terasama kačiti veš, istresati, bacati smeće, sve ono u principu što je stvar, više kažem, kućnog vaspitanja, da se neke stvari ne rade, da se ne rade. Na kršenje kućnog reda građani se često žale komunalnoj policiji. Ono što mogu da kažem, da komunalna policija tokom godine primi više od 15.000 prijava, različitih prijava, da izrekne više od 2.000 prekršajnih naloga, odnosno kazni, kako mi to kažemo, za različite prekršaje. Priličan broj, odnosno priličan procenat od toga otpada i na narušavanje kućnog reda. Vrlo često se u stanovima organizuje, mi to kažemo, žurka, odnosno određena druženja studenata i pre izlaska u grad ili eventualno uopšte druženja u stanovima. I onda naravno da komunalna policija izlazi na prijave i samo inicijativu, ukoliko uoči buku ili neke aktivnosti koje jesu predviđene tom odlukom, mi poduzimamo tu meru. Ono što je bitno reći, da u stambenim zgradama je kućni red od 22 do 05 radnim danom ili 22 do 07 vikendom i treba da se poštuje. Kako bi se zakon o stanovanju što bolje sprovodio, u Udruženju profesionalnih licenciranih upravnika Novog Sada kažu da je neophodna saradnja sa lokalnom samoupravom. Zato će se ovo udruženje zalagati da ono što nije dobro u zakonu bude promijenjeno izmenama i dopunama. Na primjer, da izbor upravnika bude na 4 godine umjesto na neodređeno vrijeme, i to nadpolovičnom većinom, a na isti način i njihova smjena, što je definisano ugovorom, čime bi svaka stambena zajednica bila maksimalno zaštićena od samovolje profesionalnih upravnika.
Čak 140 takmičara učestvovalo je u plivanju za Bogojavljenski krst u Sremskoj Kamenici. Ovom događaju prisustvovao je član gradskog veća zadužen za sport i omladinu Ognjen Cvjetićanin, koji je potopio krst u Dunav. U trci je pobedio Aleksa Bobar iz Sremske Kamenice. Plivanje za Bogojavljanski krst održano je u organizaciji mesne zajednice Sremska Kamenica i Srpske pravoslavne crkve u Sremskoj Kamenici. Za krst se plivalo u Dunavu kod stadiona Fruškogorac. Prijavio se rekordan broj učesnika, njih 140. Ovom događaju prisustvovao je i član gradskog veća zadužen za sport i omladinu Ognjen Cvjetićanin. Ovim činom mi širimo pre svega ljubav, podvižništvo i pre svega kako koheziju naroda naše države, tako i koheziju institucija, da kažem, koji su stubovi pretežno svih društava. Danas smo mogli da vidimo predstavnike grada, vlasti, predstavnike policije, vojske, žandarmerije, crkve i takođe ništa bez naroda koji nas svesrdno podržava svih ovih godina. Plivalo se u dužini od 33 metra. Najuspešniji na ovom takmičenju bio je Aleksa Bobar iz Sremske Kamenice. Aleksa ima 18 godina, član je plivačkog kluba Novi Sad i osvajač brojnih medalja. Prvi put sam nastupio ovde u rodnom mestu i eto, pobedio, mada osnovni cilj je bio da plivamo za čast i za krst, ali eto, pobeda je onako šlag na torti. Hvala. Kakav je osjećaj? Pa u početku je bilo hladno, ali od adrenalina sam se malo ugrejao, pa je na kraju bilo podnošljivo. Na takmičenju su učestvovali i predstavnice ženskog pola, prijavilo ih se pet. Osjećaj je vrhunski, adrenalin je bio na nivou, voda je dosta hladna, ali samo u momentu kada se uskoči u Dunav, onda prosto vas ta hladnoća tera da plivate što brže i da dođete do krsta. Ja naravno nisam ošla krsta, ali ovo je za mene lična pobeda i preporučila bih svima da ovo probaju. Zaista je neverovatan osjećaj. Ovom događaju je prethodila liturgija. Ona je održana u hramu rođenja Presvete Bogorodice u Sremskoj Kamenici. Odbojkaši Vojvodine izgubili su u prvoj utakmici osmine finala CEV Kupa u Novom Sadu od Poljske Rešovije sa 3-1 u setovima. Utakmica je odigrana u odličnom ambijentu, a revanš je 31. januara. Iako su u prvoj utakmici osmine finala CEV Kupa u Novom Sadu odbojkaši Vojvodine izgubili od Rešovije 3-1 u setovima, igrom nisu razočarali. Naprotiv, pokazali su u okršaju sa jakim protivnikom veliki potencijal za budućnost. Mislim da smo ovaj put odigrali vrlo kao kolektiv, ne bih nikog posebno izdvojio. Mislim da niko nije bio toliko dominantan, da smo igrali jednu timsku igru, jer Rešov je izuzetno opasan protivnik, videli ste da i najmanju grešku jako kažnjava. Mi smo imali i u trećem setu, i u drugom, i u prvom neke svoje šanse koje nismo iskoristili, ali to je sve, svi su oni, svako od tih igrača Rešov je ko što ima kao budžet celo naše kluba godišnji, tako da to su oni pokazali na terenu. Ja se iskreno nadam, ovi naši momci kad budu ostali nekoliko godina još kod nas, da će oni da imaju isto takvu moć i snagu. Posle ravnopravne borbe u prva dva seta, gosti su proveli sa 2-0. U prvom je bilo 25-21, u drugom 25-22. Novosađeni su pobedili u trećem 25-21, a samo u poslednjem nisu mogli ozbiljnije da se suprotstave Rešovi, koja je dobila sa 25-20. Mislim da je ovo jedna velika škola, naravno nije još gotovo, iako su oni osvojili ovde 3 boda, idemo tamo da igramo sa njima, da se borimo i ono što je sigurno najvažnije jeste da vidimo gde smo mi sada trenutno u odnosu na te velike ekipe, jer kao što znate želimo da jednog dana igramo te vrhunske evropske utakmice, tako da ovo nam je, ajde da kažem tako, jedna vrsta treninga da vidimo gde smo sada i da vidimo šta još treba da radimo da bismo dostigli taj nivo koji je za sada malo više nego što mi možemo da pružimo. Meč je u velikoj sali Spensa odigran pred blizu 4000 gledalaca. Ambijent je bio na nivou ovog događaja, a isto tako i igra oba tima. Mi smo dali, ja mislim, sve od sebe. Zahvalio bih se publici koja je došla u velikom broju, stvarno je podržala moje mlade i hrabre momke.
Ja bih se zahvalio na tome, nadam se da je oni stvarno bila jedna velika odbojkaška predstava, jedna velika utakmica. Videli se da je Rešovira morala da odigra 100%, čim su malo pokušali sa nekim izmenama, odmah smo mi dolazili u prednost. Jako sam zadovoljan što smo igrali sa velikim brojem igrača, svi moji igrači koji su ušli u ligu su dali doprinos, tako da s jedne strane mislim da je ovo trenutno naše ekipe maksimum. Revanš utakmica osmine finala CEF Kupa Rešovija Vojvodina igraće se u Poljskoj 31. januara. Objektivno za plasman u četvrtfinale ovog takmičenja Novosađani bi na gostovanju trebalo da naprave čudo i ubedljivo pobede izuzetno jak tim domaćina. U fudbalskom klubu Vojvodina predstavili su prvo pojačanje u zimskom prelaznom roku. Ugovore sa Novosađanima potpisali su Marko Potinčanin iz Voždovca i Nigerijac Vincent Eze, koji je igrao za Metalac iz Gornjeg Milanovca. Predsednik kluba je saopštio da su isplaćena sva dugovanja prema igračima za prethodnu godinu. Prva pojačanja fudbalskog kluba Vojvodina u zimskom prelaznom roku stigla su iz beogradskog Voždovca i Metalca iz Gornjeg Milanovca. Marko Potinčanin može da igra na više pozicija, a najverovatnije će dobiti priliku kao zadnji vezni igrač. Sigurno da su želje i ambicije jako velike, prvenstveno zato što je ovo jako veliki klub. Došao sam tu da pomognem, da dam sve od sebe, da klub kao što je Vojvodina ostvari svoje cilje. Nigerijac Vincent Eze je krilni, a može da igra i centralnog napadača. Od njega se očekuje da značajno ubrza napad novosadskog superligaša. Od Vojvodinskog kluba uverio sam se da sve funkcioniše vrlo profesionalno i tu sam da bih davao sve od sebe kao što sam uvijek i davao u svojim prethodnim ekipama i nadam se da ću zajedno sa ostalim saigračima uspjeti da napravim dobre rezultate za Vojvodinu. Collectively I hope we get results and achieve our main objective. Novi igrači Vojvodine stigli su na preporuku trenera Ilije Stolice. Očekuje se da će biti ozbiljna pojačanja za tim Novosađana. Odlučno će bilo našeg trenera Ilije Stolice, koji ima jedan sistem svoje igre gde smo tražili odgovarajući igrače po njegovom sistemu. Normalno po pozicijama koje nam trebaju, gde nam škripe u ovom momentu, i to smo pokušali da dovedemo. Rukovodstvo novosadskog superligaša isplatilo je sva dugovanja prema igračima do decembra prošle godine. Mi smo juče skinuli suspenziju Fudbalskog saveza na registraciju igrača, dakle isplatili smo dugove koje smo imali, obaveze prema ranijim igračima, dakle možemo normalno da registrujemo. Istovremeno, juče i danas, svi fudbaleri prvog tima su dobili sve plate zaključno sa decembarskom, a takođe ubrzane su isplate plata prema ljudima u radnoj zajednici. Prelazni rok još nije završen, a u fudbalskom klubu Vojvodina najavili su mogućnost dolaska novih igrača. Novosađani će na pripreme u Belek otići 25. ovog meseca. Nacionalna služba za zapošljavanje na evidenciji filijale Novi Sad u Južnobačkom okrugu u krajem godine imala je 17,34% manje osoba nego u decembru 2016. godine. U gradu Novom Sadu nezaposlenost je smanjena za gotovo 22%. Na kraju 2017. godine na evidenciji nezaposlenih na teritoriji grada Novog Sada registrovano je 16.774 nezaposlena lica. Od toga 56,11% čine žene. U odnosu na decembar 2016. nezaposlenost je smanjena za gotovo 22%. Zahvaljujući dobroj saradnji sa poslodavcima u toku prošle godine smo imali 22,5% više slobodnih radnih mesta u odnosu na 2016. godinu. Najviše su tražili radnici u proizvodnji i to u automobilskoj industriji, zatim mašinski metalski radnici, električari, kuvari, ugostitelji, trgovci, zatim inženjeri građevinarstva,
inženjeri informacionih tehnologija, elektroinženjeri. Kada je reč o visoko obrazovanim ljudima, prema rečima zaposlenih u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, u Novom Sadu nema određenih zanimanja koje su izuzetno tražena. Ipak najtraženiji su informatičari i dešava se da ih na evidenciji nema uopšte. To je jedno od onih zanimanja koje je potpuno deficitarno. Kada govorimo o onim suficitarnim zanimanjima, tu nažalost se nekako stvari ponavljaju i dalje imamo jako mnogo zaista diplomiranih poljoprivrednih inženjera. Imamo jako mnogo turizmologa koji jednostavno nisu u situaciji da nađu adekvatne poslove. Ono što otprilike sledi sada u ovim aktivnim merama svakako da će poboljšati situaciju jer će deo visokoobrazovanih imati priliku da uđe u programe stručne prakse, u programe grada Novog Sada koji će pretpostavljam ove godine imati također i stručnu praksu i pripravnike i deo programa pokrajinske vlade. Situaciju su poboljšali strani investitori koji zapošljavaju mašinske inženjere i kadrove koji dolaze sa Fakulteta tehničkih nauka koji ima čitav niz novih studijskih programa. Već standardno ima dosta profesora srpskog jezika koji čekaju posao i psihologa. Na teritoriji Vojvodine male boginje su registrovane kod 29 osoba, uglavnom starijih od 20 godina. Na teritoriji grada Novog Sada ih je 14, saopštavaju iz Instituta za javno zdravlje Vojvodine. Do 15. januara na teritoriji Vojvodine je postavljeno 63 slučaje sumnje na morbile, a registrovano je 29 slučajeva. Većina obolelih su do sada preležali bolest. Epidemija u Novom Sadu je prijavljena početkom januara ove godine. Ne zato što je to veliki broj obolelih, ne zato što očekujemo će biti veliki broj obolelih, nego zato što smo od početka januara primetili prenošenje infekcije unutar porodica na teritoriji grada Novog Sada. Svi dotadašnji slučajevi su bili u vezi sa nekim prethodno potvrđenim slučajevima, da li iz teritorije grada Beograda ili drugih delova Republike Srbije, nije važno, uglavnom nisu imali direktnu vezu sa našom teritorijom. Međutim, kad smo primetili prenošenje u okviru 3-4 rodbinski povezane porodice, to su zakonski uslovi da se epidemija prijavi. Školska deca u Novom Sadu su u preko 95% slučajeva vakcinisana MMR vakcinom, a kod preškolaca je planirana vakcinacija još 1500 mališana uzrasta do 2 godine. Da li će epidemija imati šire razmere, ne očekujem da hoće, pogotovo ne u drugim okruzima pokrajine, gde su obuhvati MMR vakcinom prvom i drugom dozom preko 95%, što je uslov za održavanje kolektivnog imuniteta. Zašto u Novom Sadu se ipak javila epidemija? Zato što ipak u Novom Sadu obuhvat prvom dozom vakcine nije bio preko 95% i dodatnim naporima za vakcinaciju nismo dostigli taj obuhvat i dalje vakcinišemo decu, da li ćemo ga dostići i kad, to je teško predvideti, jer smo paralelno s epidemijom morbila, imamo epidemiju šarlaha, imamo epidemiju varičele i tako dalje, veliki broj dece je u akutnoj fazi neke bolesti zbog kojih ne može biti vakcinisan. Od novembra 2017. godine na teritoriji Doma zdravlja Novi Sad se sprovodi dopunska imunizacija MMR vakcinom svih nevakcinisanih i nepotpuno vakcinisanih obveznika. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu Vuk Radojević predstavio je na savjetovanju Dobar dan domaćine planove za ulaganje u poljoprivredu za ovu godinu. Zemlja je sve. Slogan je ovogodišnjeg naučnog savjetovanja Dobar dan domaćine. Poljoprivrednici i agronomi mogu prikupiti za proizvodnju značajne informacije na brojnim stručnim predavanjima i tribinama. Tokom dva dana obrađuju se 22 teme o poljoprivrednoj proizvodnji, agrotehničkim merama, tržištu i plasmanu. Prvog dana savjetovanja o planovima autonomne pokrajine Vojvodine u poljoprivredi u 2018. govorio je pokrajinski sekretar za poljoprivredu Vuk Radojević. Ono na što smo stavili akcenat u 2018. godini jesu mladi poljoprivredni proizvođači do 40 godina. Za njih smo izdvojili dvostruko više finansijskih sredstava, dakle 200 miliona dinara u odnosu na prethodnu 2017. godinu. Moram da napomenem, to je mera koja je po prvi put realizovana u 2017. godini. Nastavljamo sa tom merom i takođe mera koja se tiče podsticanja daljeg razvoja vinogradarstva i vinarstva iz razloga što IPARD kroz svoje mere još uvek ne prepoznaje vinarstvo u Srbiji. Mi ćemo kroz naše nacionalne mere dodatno podržati razvoj vinarstva. Jedna od tema savjetovanja je bila posvećena vremenskoj prognozi. Stručnjaci su govorili o značaju i ulozi među useva,
kao i stanju na poljima pšenice. Ovakva savjetovanja, pogotovo ovakvog tipa koja su namenjena i agronomima i poljoprivrednim proizvođačima i gdje će biti puno rezultata iz prakse, onih i rezultata nas koji radimo u nauci, naših rezultata ogleda, ali i naša i njihova iskustva iz proizvodnje. Domaćin ovogodišnjeg skupa je apsolvent Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu Filip Rosić iz Ravnog Sela. Proizvođači imaju priliku da za vreme savjetovanja kupe 20% jeftinije seme jarih kultura od NS semena. Dragana Zgonjanin-Bosić sa Instituta za sudsku medicinu Kliničkog centra Vojvodine izabrana je među 9 najboljih forenzičara na svetu na nedavno održanom Međunarodnom kongresu Društva za forenzičku genetiku u Seulu. Oblast kojom se bavi je forenzička analiza kriminalističkih slučajeva utvrđivanjem roditeljstva i humanom identifikacijom posmrtnih ostataka. U Seulu prezentovan je rad zahvaljujući kojem će se lakše dolaziti do identifikacije muških počinioca u seksualnim zločinima. Zbog tog rada između ostalog je i svrstana Dragana Zgonjanin-Bosić među 9 najboljih forenzičara na svetu. U Emiratima je naš fokus forenzičkih istraživanja bio usmeren na nove Y-hromosomske markere kratkih ponavljajućih tandema koji su upravo dizajnirani u ovoj laboratoriji i razvijeni u praktične svrhe u smislu rešavanja problematičnih smeša uzoraka, odnosno analize muške DNK u delima seksualnih napada. Naravno, ovaj kit se može koristiti i u ostalim primjenama našeg svakodnevnog rada, na primjer kada su nam raspolaganju uzorci sa više počinilaca muških osoba. Iskustvo u Emiratima je Dragana Zgonjanin-Bosić iskoristila i da se upozna ne samo sa njihovim načinom rada, nego i tehnologijama koje posjeduju. Veliko priznanje je zaslužila na osnovu naučnih rezultata, ali i saradnje s drugim laboratorijama. Nagrada u Seulu je bila uručena kandidatima za 2017. godinu za postignute naučne rezultate i za uspostavljenu saradnju. E sad, u našem slučaju, saradnja koju ja imam, odnosno Klinički centar Vojvodine, je upravo DNK laboratorija Departmana za forenzičke nauke i kriminalistiku policije Dubaja. Ova saradnja je na ovaj način i prepoznata od strane međunarodnih forenzičkih institucija. Na brzinu rezultata DNK analize utiče obim posla u laboratoriji. U prosjeku je potrebno 3 do 5 dana od obrade slučaja. Osim kada se radi po hitnom postupku, tada je potreban celodnevni rad kako bi se dobili rezultati. Javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine počelo je poribljavanje vojvođanskih reka. Paralelno sa ovom akcijom sprovodi se stroga kontrola nesavesnih pecaroša koji love bez dozvole na područjima gde nije dozvoljen ribolov. Iz ovog preduzeća podsjećaju da su propisane novčane kazne za krivolov i do 150.000 dinara. Javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine sprovelo je akciju poribljavanja u posljednjoj nedelji 2017. Reč je o redovnom programu upravljanja ribarskim područjima. Deo Dunava od mosta kod Bačke Palanke do mosta kod Beške poribljen je sa 1 tonom riblje mlađi. U kanale hidrosistema Dunav-Tisa-Dunav u Bačkoj pušteno je 9600 kg mlađi, a u kanale u Banatu 6400 kg. U akciji poribljavanja koja je sprovedena posljednje nedelje 2017. godine u ribolovne vode ispušteno je 17.000 kg mlađi šarana. Reč je o lokacijama za koje su stručne službe Vode Vojvodine procenile da je potrebno poribljavanje i to se sve naravno sprovelo zajedno u saradnji sa nadležnim inspekcijskim službama i ribolovačkim udruženjima. Javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova kontroliše krivolov u Vojvodini.
Početkom januara sprovedena je rigorozna kontrola u Parku prirode Jegrička i na kanalu Dunav-Tisa-Dunav. Zaplenjeno je 1530 metara ribolovne mreže i drugih alata. Kada se uporede podaci nekoliko godina unazad do današnjeg dana, možemo da kažemo da se u proseku na godišnjem nivou zapleni nekih 40 kilometara nelegalno postavljenih mreža, što je frapantan podatak i samo govori o tome koliko su zaista potrebne ove kontrole, koliko se one moraju izvoditi i sve to naravno zbog toga da bi se sačuvale naše vode i da bi se sačuvao riblji fond. U slučaju da se osoba uhvati u krivolovu, podnosi se prekršajna prijava. U zavisnosti od težine prekršaja, novčane kazne su za ovo delo od 5 do 150 hiljada dinara. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju emisije. Mi se vidimo ponovo za tačno 7 dana, a do tada gledajte Novosadsku.